Protestna šetnja koju je SDA Sandžaka organizirala u Novom Pazaru bila je jedna od tema o kojoj su raspravljali odbornici na posljednjem skupštinskom zasjedanju. Odbornik SDA Sandžaka Nafil Sejdović kazao da su na ovaj način ukazali na probleme Bošnjaka. Sa druge strane, odbornik Stranke pravde i pomirenja dr. Admir Muratović istakao da je politika SDA Sandžaka šizofrena jer u Novom Pazaru protestuju protiv Vučića, a u Tutinu im organizuju doček. Svedoci ste da smo mi pre par dana, odnosno tačnije u subotu uveče, organizovali protest za sigurnu budućnost i jedan od ciljeva tog protesta je to je da skrenemo pažnju kako domaćoj, tako i međunarodnoj javnosti, da ovde postoji diskriminacija Bošnjaka što se tiče zapošljavanja u sudstvu, policiji, tužilaštvu i službama sa javnim ovlašćenjem. Ja od vas sad tražim samo doslednost. Izvinite, ne možete u Novom Pazaru biti protiv Aleksandra Vučića, a u Tutinu mu organizirati veličanstven doček. Samo se odlučite jeste li za Aleksandra Vučića i u Pazaru gdje ste na vlasti sa Aleksandrom Vučićem. Ja samo tu političku, i ne govorim lično vama, nego generalno, političku šizofreniju ne mogu da razumijem. Jeste li u Prijepolju s Vučićem? Jeste li u Sjenici s Vučićem? Jeste li u Novom Pazaru s Vučićem? Jeste li u Tutinu, iako Vučić nema ni jedan glas zvanično? Pa lijepo kaže čovjek, mi imamo neko saopštenje, on izađe kaže, sad ja znam, citiram, što mi je Mašo organizirao ovakav doček. A što se tiče uopšte protesta, ja ću samo podsjetiti sve odbornika i javnost i sve prisutne koji su ovde da je Stranka demokratske akcije Sandžaka bila deo vladajuće koalicije na nivou Republike od 2008. do 2014. Od 2008. do 2012. bilo je to vlada Mirka Cvetkovića i da smo i kao članice, znači te vladajuće koalicije 2010. i 2011. godine održavali skupove za sigurnu budućnost, odnosno ukazivali smo i tada vladi na lošu političku bezbednosnu situaciju u gradu Novom Pazaru. Proteste ste organizirali zbog atentata na gospodina Sulejmana Ugljanina. To je bio glavni razlog, sad je budućnost Sandžaka. 2010. godine dodijelili ste plaketu najzaslužniji predsjednik svijeta, Borisu Tadiću. I konačno, zašto smo mi protiv protesta? Da ne bude sad, ne smijemo od nekog. Zato što je organizuje Dragan Đilas, koji je većinski vlasnik Borisa Tadića. Kao nekoga, naravno, drugi na listi je Vuk Jeremić. Čovjek, očigledno, valjda tu je neka sličnost, ima krizu identiteta. I kad treba da razbija bošnjačko tkivo ovdje 2010. godine, šalje poruku Davutoglu, tadašnjem ministru inostranih poslova Turske, i kaže kako rješavate bošnjačko pitanje bez najvećeg Bošnjaka na Balkanu. A počinje predizbornu kampanju na prošlim izborima za predsjednika Republike Srbije iz Čačka, rodne kuće Čukun Deda, kao najveći Srbin. Prosto, kada su u pitanju šizofreni lijekovi, ne možemo da nađemo ništa zajedničko. I, konačno, zato što je Boris Tadić, kome ste vi dodelili plakatu, Vojislav Koštunica i taj režim nanio najveću štetu Bošnjacima. Organizatori protesta 1 od 5 miliona negirali su da je protest u Novom Pazaru održan pod tim nazivom, navode i da oni ne mogu biti odgovorni za poruke iznete na protestu, te da su protesti koje SDA Sandžaka organizuje stranački, a ne građanski.